prvi objekat Dajmaksa na teritoriji opštine Stara Pazova u Novim Banovcima, logistički centar Logmax Alfa, površina je 18.000 kvadratnih metara i zapošljava 300 radnika, a novi centar Logmax Beta biće veći i doneće još više radnih mesta. Investicija je od 15 miliona evra, radi se o drugoj fazi, na ime druga hala Logmax Beta, sa 30.000 kvadratnih metara, koja će zapošljavati otprilike oko 700 ljudi. Ajmaks je 2008. godine kupio 60 hektara u Staroj Pazovi sa planom da na ovoj lokaciji gradi centre po uzoru na glavni šoping centar u Beču. Mi znamo da taj posao prosperira. Danas je taj šoping centar u Beču najveći u Evropi. S obzirom na velike sličnosti između Leopoldsdorfa i Stare Pazove, da bi i ovde moglo da se gradi u tom pravcu i na pozitivnim iskustvima koja smo tamo stekli. Otvaranjem novih radnih mesta koje će omogućiti novi Ajmaksov objekat i druge kompanije koje uskoro počinju sa poslovanjem, stopa nezaposlenosti koja je u opštini Stara Pazova jedna od najnižih u Srbiji, bit će još niža. Pored Lidla koji isto naredne godine, u drugoj polovini naredne godine otvara svoje objekte i negde treba 1050 ljudi da radi, znači eto još nekoliko firmi koje se trenutno grade na teritoriju opštine Stara Pazova, znači u narednoj godini mi očekujemo negde oko 2500 do 3000 novih radnih mesta. Kako je infrastruktura najvažniji deo razvoja privrede, opština Stara Pazova je po zapadnoevropskom modelu izgradnje, zahvaljujući iskustvima prijateljske opštine Leopoldsdorf, već realizovala neke projekte, a mogućnosti buduće saradnje na svim poljima biće jedna od tema uzvratne posete delegacije ove austrijske opštine. Mi smo u ovoj delegaciji, imamo naše specijaliste, naše predstavnike koji se bave razvojem opštine, naše opštine, pa bi oni ili da kažu šta misle kako oni to rade, ali i ovde da čuju kako se ovde rade ti poslovi. Izgled novog logističkog centra kompanije Ajmaks prikazan je promo filmom, a prva faza od 12.000 kvadratnih metara biće završena do marta naredne godine.